Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio da Željko Komšić ni nakon 26 godina mentalno nije izašao iz rata i tzv. Armije Bosne i Hercegovine. Ako je to što Komšić govori najbolje što zna, obaveštavam ga da je rat završen i da je Republika Srpska dobila svoje prava Dejtonskim mirovnim sporazumom koji brani na miran i demokratski način. Ako je željan još jednog zlatnog ljiljana, preporučujemo da se pridruži islamskim ratnicima po različitim ratištima. Ratni film sa sobom u glavnoj ulozi u Bosni i Hercegovini neće gledati, a ako nastavi da prijeti, njime očekujem da i pravosuđe Federacije Bosne i Hercegovine počne da radi svoj posao, poručuje Dodik. Predsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović izjavio je da član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik gura Republiku Srpsku u probleme i sukobe. Ne smijemo gurati zemlju u rat. Opozicija smatra da je opravdan strah ljudi i da nas Dodik svojim postupcima direktno gura u problem i sukob, odnosno potencijalnu opasnost od rata, kazuje Šarović. Prema njegovim riječima, treba čuvati sve što je Dejton doneo, jer je Dejtonski sporazum vrsta kompromisa i u ovom trenutku ne postoji alternativa za njega. Sve mimo toga je nepotrebno, rekao je Šarović, ocenivši da taj sporazum nije smetnja za napredak, već da su smetnje ljudi koji ga ne primenjuju. U narednoj godini naglasio treba da pričamo o normalnim životnim stvarima i da li će dominantna tema biti ekonomija i približavanje Bosne i Hercegovine evropskim integracijama. Dodao je da je to jedini ispravan put, a da je drugi onaj kojim Republika Srpska koju vodi Dodik. Odgovornost je na nama, političarima i građanima, dužni smo objasniti kuda ih vodimo, koje posljedice možemo dočekati i koju ćemo cenu platiti, istakao je Šarović. On je naglasio da je vraćanje nadležnosti tema koju mnogo građana u Republici Srpskoj dočekuje s odobravanjem i da se to smatra pravom Republike Srpske, ali pitanje je da li je dovoljno samo imati to pravo. Ocenio je da treba čuvati dostignuti nivo dogovora svih strana kada je u pitanju Bosne i Hercegovina. Dodik i njegovi koalicijni partneri su preuzeli vlast i podelili funkcije. Mislim da im je to i bio plan, podeliti plen, a onda otvoriti front političkih sukoba i na tome zasnovati drugi mandat. Zbog toga se plašim da će država ostati zaglavljena u balkanskom blatu, naveo je Šarović.